وقفت حروفي عند باب نشيدي والشوق يركض في مجال وريدي والريشات الخضراء تهتف في يدي هيا ابدأي يا ريشتي وعيدي وقفت حروفي عند باب نشيدي والشوق يركض في مجال وريدي والريشة الخضراء تهتف في يدي هيا ابدأي يا ريشتي وأعيدي يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد هذه ينابيع الكتاب تدفقت تجري بنور في الحياة جديد قارئ القرآن داوي قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد هذه ينابيع الكتاب تدفقت تجري بنور في الحياة جديد وقفت حروفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Nakon zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala i salavata na Rasula sallallahu alaihi wa sallam, draga braćo i cijene sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kako je rekao naš brat Jasmi, dakle mi smo prošle godine na ovom istom seminaru u ovo vrijeme imali predavanja o Ebu Bekru i Omeru radijallahu ta'ala anhum. Ove godine smo trebali obraditi još ovu dvojicu Hulefaj Rašidina. Međutim, ja zaista ne bismo, i da sam ja imao vremena, ne bismo nikako mogli mi u jednom danu obraditi i siru Osmana i Alije radijallahu ta'ala. Tako da je bolje da smo uzeli ovo. Ja sam želio, dakle, da kad govorimo o ovim najboljim generacijama, zbog stanja u kojem svi muslimani nalazimo, sad ova naša predavanja koja idu, ako pratite preko TV Igmana, Siru, da učimo iz Sire, ne samo da učimo historiografski, kad je koje godine bila koja bitka, šta se koje godine desilo, kad je koji ashab preselio i tako dalje, nego zaista da uzmemo pouke iz toga. Mi živimo u takvim turbulentnim vremenima, teška su ovo vremena. Poseban naglasak kad je, i to dobro pratite, to dobro pratite, vjerojatno će, pošto se snima, to će se kasnije ponovo preslušavati ako Bog da, kad je riječ o Osmanu radijallahu ta'ala, pa poslije toga ako Bog da, inshallah iduće godine ako bude onaj, na fakije, da obradimo i lekciju o Ali radijallahu ta'ala, naglasak sam ja stavio na fitni, na smutnji koja je nastupila u vrijeme Osmana radijallahu anhu i koja se nije zaustavila do naših dana. Mnogo i braći i sestre, mnogim muslimanima ova tematika nije jasna. Oni samo znaju da je bila fitna, da je bila smutnja, znaju da je Osman bio u pravu, znaju da je Alija bio u pravu kad je bila bitka kod Ali. Znate li, evo, za početak samo, znači da se malo uvedemo, da nam bude što zanimljivije. Znate li koliko je na Sifinu muslimana poginulo? Na Sifinu. Ili u bitci kod Deve. Alija i Muavija su kobili. Dvojica ashaba su kobili. Iz Muavine vojske je poginulo. Dakle, muslimani međusobno su se poklali. Poginulo 40.000 ljudi. A iz Aline 20.000 ljudi. 60.000, po onih predajama stoji 70.000 ljudi za jedan dan, muslimani međusobno. To je najbolja generacija. To je najbolja generacija. Dakle, zbog toga učimo ove stvari. Što se tiče, dakle,
Citirali smo prošli put hadis, sad da sa njim počnemo, od Abdullah ibn Mas'uda, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: najbolja generacija moja generacija, po ona kad dolazi posle njih, po onih, oni posle njih, odnosno koji budu najsličniji u sleđenju suneta tim generacijama. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda će se pojaviti ljudi čije će zakletve preteći njihovo svjedočenje. Dakle, neće se tražiti od njih da svjedoči, oni će se zaklinjati Allahom, dakle, neće biti relevantni, neće se od njih uzimati, ali oni će to raditi. Dakle, govorimo o Osmanu ibn Affanu radijallahu ta'ala, trećem pravednom halifi. On je, dakle, Osman ibn Affan ibn Ebil As ibn Umeyje ibn Abdul Šems ibn Abdul Menaf ibn Kusaj. Što spominjemo ovu lozu kompletnu? Zbog toga što, dakle, da naglasimo to, jer smutljivci su kasnije to prigovarali. Jedan od prigovora, vidjet ćemo, iz porodice Umeyje, Benu Umeyje, i on je preferirao ljude iz porodice Benu Umeyje. I druga stvar, što se on s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem sreće kod četvrtog djeda ili pretka Abdul Menafa. Njegova majka je Erva bint Kurejz, a njena majka, odnosno Osmanova nana, je Ummu Hakim bint Abdul Mutallib. Dakle, Osmanova nana i poslanikov otac Abdullah su brat i sestra. Majka mu je primila islam, dakle, i umrla je u vrijeme njegovog hilafeta. I Osman je klanio dženazu. Dugo je živjela. Kao i Osman je dugo živio. A otac mu je umro u džahilijetu, dakle, nije dočekao poslanstvo Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem. Osman je u džahilijetu imao nadimak Ebu Amr. Ali kada je dobio sina Abdullaha s poslanikom u čerkom Rukajom, onda su ga zvali Ebu Abdullah. Ostao je poznat po tom nadimku. Također nosio nadimak Zunnurein. Zašto? Vlasnik dva svjetla. Zato što je bio dvostruki zet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Rodio se 6. godine po godini slona. Koje godine je rođen poslanik, sallallahu alejhi ve sellem? Prve godine slona. Zašto se računa prva godina slona? Ono, kada je ona Ebreha iz Jemena krenuo da sruši Kaabu. Dakle, 6. godine po godini slona rodio se Osman, znači stari, mlađi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem 5, odnosno 6 godina. U sirama stoji da je bio srednjeg rasta, jako lijepe fizionomije, imao je jako gustu bradu koja je kasnije u starosti potpuno osjedila i potom je bio prepoznatljiv, da bio potpuno bijel, potpuno sijed. Među Kurejšima su on i njegova supruga Rukajja slovili kao najljepši bračni par među ashabima. Ženio se 8 puta. Dakle, prvo Rukajja bint Rasulullah, ona mu je rodila sina Abdullaha, zatim Ummu Kulsum bint Rasulullah, zatim Fahita bint Gazvan, sestra poznatog islamskog vojskovođa, ako ste čuli za njega, vjerovatno jeste, Utbeta ibn Gazvana. Ona mu je rodila Abdullaha, mlađeg, tako ćemo ga zvat. Zatim je oženio Ummu Amr bint Džundub el-Ezdi, koja mu rodila Amra, Halida, Ebana, Omera i Merijem. Zatim je oženio Fatimu bint Valid ibn Abdušems ibn Mugire el-Mahzumi, Mahzumiku poznatu, koja mu rodila Velida, Sejida i Ummu Sa'ad. Zatim Ummu Benin bint Ujejne el-Hisn el-Fazari, koja mu rodila Abdullaha. Zatim je oženio Remlu bint Šejbe ibn Rebija, ona mu rodila Aishu, Ummu Eban i Ummu Amr. Ovo možete kasnije se prepisati kada budete slušali ova predavanja. I na kraju Naila bint Farafisa el-Kelbije. Za nju ste vjerovatno čuli. Ona je bila njegova supruga tada još kad je bio ubijen. Bila je prisutna tu, koja je bila kršćanka, ona je primila islam prije nego što se vjenčala sa Osmanom radijallahu ta'ala. Imao je, dakle, 9 sinova, 7 kćeri, i to je što se tiče ti njegovih osnovnih podataka o Osmanu i njegovoj porodici. Što se tiče džahilijeta, braćo i sestre, dakle, Osman je u džahilijetu bio jedan od najuglednijih ljudi u svojoj porodici, odnosno u svom plemenu. Bio je vrlo moralan, čestit, čedan. Ovdje dolaze do izražaja, recimo, kad su pitanja ashabi, Ebu Bekru i Omeru, dolaze do izražaja, on je riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem, najbolji u džahilijetu su najbolji u islamu kada se područje vjeri. Dakle, kada se područje vjeri. Često puta se kod nas to pogrešno razumije, ali da sad to ne bi tumačilo. Uglavnom, najmoralniji, najčestitiji ljudi u džahilijetu i prije toga nisu činili neke velike. Kaže Osman za sebe, nikada nisam pio alkohol. Tako mi Allaha, nikad nisam bludničio ni džahilijetu ni islam. I tako mi Allaha, nikad nisam obožavao kipove.
bio rođen u mušičkoj porodici koja je klesala kipove, obožavali 360 kipova kipa, a on nije bio taj. Kao što je Bubek, nije obožavao kipove. Otac mu se inače bavio trgovinom, pa je od njega naslijedio taj posao, bio jedan od najbogatijih ljudi iz porodice Benu Umeje. Primio je islam preko Ebu Bekra i bio je četvrti musliman, ako govorimo samo o muškarcima, jel? Nakon Ebu Bekra, Zaid ibn Harisa, Ali ibn Talib. Međutim, peti, ako govorimo općenito, jer je Hatidža radijallahu anha prvi musliman, općenito, nakon poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Zanimljivu predaju o Osmanu bilježi ibn Sa'ad u svom Tabakatu. Spominje predaju kad se Osman, pošto je bio trgovac, dakle, vraćao se s jednog putovanja iz Šama, trgovačkog, i kaže, na jednom mjestu smo odmarali i tako smo odmarali i zaspali. Ja sam zaspao i sanjao sam, u snu sam vidio glasnika koji dolazi, vidim konjanik došao i budi nas i govori, o spavači, probudite se, pojavio se Ahmed u Mekki. Znači, taj sanj itekako ostavio traga na njega, ali uglavnom je, dakle, Osmanov islam, njegovo primanje islama je jedno od dobrih dijela Ebu Bekra. Dakle, toliko je dobrih dijela imao Ebu Bekra. Naime, sreo ga Ebu Bekra jednog dana i rekao mu, čudim ti se, Osmane, ti si pametan, inteligentan čovjek i tebi nije teško razlikovati istinu od zablude. Šta su ovi kipovi koji obožava naš narod? Zar to nije kamenje koje oni sami klešu, donose kod Kabe, obožavaju, koje niti vide, niti čuju, niti šta koristi? Ovo sam rekao, jes tako je, ja inače ne obožavam. Pa, tako je kako ti kažeš. Pa kaj je tako mi Allaha, Muhammed ibn Abdullah i Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Allah ga je poslao s Kur'anom, uputom cijelom čovječanstvu, pa bili ti otišao sa mnom kod njega? I Osman je otišao, pristali su, kad su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obradovao dolazku Osmanova, pa mu je rekao, Osmane, odazovi se Allahu i prihvati njegovu istinu, ja sam u istinu poslanik tebi i ostalim ljudima. Osman priča, kaj je tako mi Allaha, nakon što sam čuo govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nisam se nimalo dvoumio, odmah sam primio islam i izgovorio šehadet. Nakon primanja islama oženio je poslanikovu ćerku Rukaju. Neki opet kažu mi neke predaje da je oženio prije poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I pored njegovog ugleda koji je uživao u porodici Benu Umeje, kada je primio islam doživio je strašna poniženja, uvrede i neprijatnosti u svoje porodice kao i svi drugi ashabi. Njegov amidža Hakem ibn al-As je preuzeo na sebe obračun. Ako ste čitali imalo Osmanu, sjećate se kako ga on mučio. Do iznemoglosti ga je bičevao, ali on nije popuštao u svom vjerovanju. Ono što je zanimljivo, braćo i sestre, za Osmana jeste, kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio hidžu Abesiniju, znamo da su bile tri hidže, dakle dvije u Abesiniju i jedna u Medinu. Osman je bio prvi muhađir, on i njegova supruga Rukaija radijallahu ta'ala. Cilj te hidže bio je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se sačuva to sjeme islama ako bi situacija u Mekki postala nesnosna, teška i tako dalje. U međuvremenu dok su oni bili u Abesiniji čuli su da su ono, kad se pojavila se dezinformacija da su Mekelije sve primile islam, pa su se neki ashabi vratili. Među onima koji se vratili tada iz Abesinije bili su Osman i Rukaija. Onda kada je naređena hidžra u Medinu, oni su također učinili hidžu. Dakle, Osman i Rukaija su dva puta muhađiri. Hoćemo sad da malo spomenemo njegov život s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem nakon hidžre u Medinu. Mi znamo da je medinski period bio sav u znaku intenzivne dave, ali prije svega džihada i borbe protiv mušrika, alejkum selam. Borbe protiv mušrika, borbe protiv Mekelija koji su nisu prestajali da rade na tome da utrnu Allahovo svjetlo. Naime, prva od bitaka bila je prva velika bitka, velika pobjeda muslimana bila je bitka na Bedru. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo sa ashabima na Bedru. Odnosno, znamo koji je povod bio, da se presretne karavana mušička koja je natovarana robom muslimana, tako iz Mekke, koji su opljačkali. Kada se ona vraćala iz Šama, trebalo se presresti. Međutim, Allah je htio da se desi ta velika, velika bitka u kojoj su muslimani pobijeli. Osman je bio izrazio želje da on ide s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, u to vrijeme, pred bitku, teško se razboljela njegova supruga i čerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem Rukaija. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da ostane u Medini, da mu je to preči.
I šta se desilo? Rukaija radijallahu nije dočekala, ovu haber, ni vijest o ovoj velikoj pobjedi muslimana na Bedru. Ona je umrla dok su muslimani vodili bitku na Bedru. Niti je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, bio na dženazi, Osman je ukopao u dženneti Beki i klanjao je dženazu. Kad se vratili muslimani iz Bedra, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Osmanu, ti imaš nagradu kao i učesnici Bedra. Znači, kao i svi učesnici Bedra, i dodijelio mi je ratni plijen isti kao svima drugima. I rekao mu je tada da imam još jednu kćerku, udao bi je za tebe. Toliko sam se cijenio ovog ashaba. Nakon iznenadnog poraza, dakle, posle toga desio se Uhud, jel? Posle te velike pobjede. Nakon iznenadnog poraza na Uhudu, neki muslimani su pobjegli. Dakle, kada su oni strijelci, jel, da samo nađemo ovaj ajet, on je nam je vrlo bitan sad. Mislim se ga zabilježio. 155. sura Al-Imran. Naime, kada su onaj strijelci pobjegli i od ono što se kaže, od gotovine napravili veresiju, od pobjedu pretvorili u poraz, jer nisu slijedili sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je to. Dakle, uzrok poraza na Uhudu je jednostavan. Neposlušnost i neslijeđenje suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Među onima, dakle, muslimani se podijelili u tri skupine. Jedni su ostali s poslanikom, vrlo mala skupina. Jedni su ostali obezglavljeni, jer su čuli, dobili su informaciju, jednostavno nisu htjeli nisu pobjegli, nisu se borili. Nisu imali snage da se bore. Makar i mušici poubijali, jer su čuli da je ubijen Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A jedna skupina je pobjegla, nisu se zaustavili dok nisu došli u Medinu. Među ovima koji su pobjegli u Medinu bio je i Osman radijallahu ta'ala. Zbog čega ovo napominjamo? Zbog toga što onaj jedan od prigovora munafika, nevjernika, je upravo taj. Osman je pobjegao, vidjet ćemo kad je pobjegao sa Uhuda. O toj skupini koja je pobjegla sa Uhuda. Allah i općenito, onaj sura Al-Imran i druge sure govore o tome. Allah Đelešanuhu je objavio ajet: innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama stazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad 'afa Allahu anhum innallaha ghafurun halim. Kaže Allah šanu, one među vama koji su pobjegli, koji su uzmakli na dan kada se dvije vojske sukobile, uistinu je šeitan naveo da posrnu zbog onoga što su prije učinili. A Allah im je već oprostio, jer Allah prašta i blagi. Zbog čega smo citirali ovaj kuranski ajet? Ovaj ajet je dokaz, dakle, da je Allah Đelešanuhu oprostio ashabima koji su pobjegli. Dakle, svima. I onima koji su pobjegli sa, ali žalosno je, dakle, pogledajte kako munafici koriste ovu spletku. Kad govore o Osmanu da je on pobjegao, kao da je on sam pobjegao. Da niko drugi nije sa Uhuda bio u toj skupini. Ne spominju se strijelci koji su prije toga napustili svoj to brod. Ništa. Samo je Osman bitan. Jer kad hoće da posebno šije, rafidije, kad hoće da oklevetaju Osmana, onda spominju samo njega. I stiče se dojam kao da je Osman sam pobjegao, kao on je pobjegao sa Uhuda. Nije sam on. Druga stvar je ovo. Ajet. Allah je objavio ajet. Ajet o njemu. Braćo i sestre, ovdje ću spomenuti jedan drugi slučaj. Recimo, šta znači kad Allah Đelešanuhu objavi ajet koji će se učiti do sudnjeg dana da je on oprostio nekome? Ima li neko nešto, ko onda posle toga može kazati bilo šta i pričati o bilo kome? Kada je Majz, sjećate se slučaja one predaje, priči, kada je Majz radijallahu anhu počinio zinalog. Znate za tu predaju? Kamenovan je zbog toga. Kamenovanje. Poslanik se na njim izvršio kaznu kamenovanja. Rekao je poslanik se nakon toga, tako mi Allaha, on se pokajao teubom, koja kada bi se raspodijelila na stanovnike zemlje, dosta bi im bilo. Na sve stanovnike zemlje. On se pokajao, on je sam došao da se na njim izvrši kazna. Otvoreni grijeh, učinjen grijeh. U drugoj predaji stoji da je poslanik se naišao pored uginulog magarca sa grupom ashaba. A među, iako su neki ashabi pričali posle toga o Majzu kao velikom griješniku i tako dalje, dvojica ashaba koji su pričali o njemu, bili su tada s poslanikom kad su naišli pored uginulog magarca. I onda je poslanik se rekao, stanite.
I rekao ima dvojici, sjedite. Sjeli su ga, jedite kao ulašeni. Jedite magarca u gnilu. Allahu poslanice, kako nam to naređuješ da jedemo ugnjenu lešinu? Kaže je poslanice, tako mi Allaha, ono što ste pričali o majzu, gore je od jedenja ove lešine. Hiljadu puta je gore ono što ste pričali o vašem bratu. Kad je tako, braćo i sestre, sa gibetom čovjeka koji je počinio zinaluk i priznao ga. Dakle, počinio zinaluk i priznao ga. Pa kako je tek onda sa čovjekom kom je Allah oprostio i objavio ajet, ne samo njemu, nego svim onima koji su to učinili. Dakle, ovo smo morali spomenuti zbog toga da se zna i kad slučajno, mada treba uvijek izbjegavati rasprave, jer rasprave ne vode nigdje, ali da čovjek, musliman i muslimanka, da znaju dokaze kad govori o Osmanu, o fitni, posebno u vrijeme Osmana radijalatama. Nakon toga desa se pohod na Zatur Rika 4. godine po Hidži. Tada je Muhammed Salam odredio Osmana za upravitelja Medine umjesto njega. I inače, u svom osobu poslanstvu često ostavlja Osmana u Medini da njega zamijeni. Zatim, ovdje valja spomenuti Bej'atur Ridvan na Hudejbiji. Kada je Muhammed Salam krenuo u Meku da obavi umru, jel? Prije sporazuma na Hudejbiji i kada je Meka odbila njega i ostale muslimane da dođu i da čini tavaf oko Kabe, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je htio poslati jednog od ashaba da im kaže da oni ne dolaze i da zapodijevaju bilo kakvu borbu, rat i tako dalje, već samo da obave umru. Pa je predložio Omera ibn Hataba. Zapamtite ovo dobro. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je predložio da Omer ide u Meku. Međutim, Omer je rekao, Omer, jedan od najhrabrijih ashaba, tada je šta je rekao? To je islam, braćo i sestre. Omer razmišlja na ispravan način, on kaže, Allahu poslaniće, musliman nije ludo hrabar, ja se bojim za sebe od Kurejšija, sam ideš u njihove ruke, a oni su toliko željni da se osvijete Omeru. U Meki nema nikoga od moje porodice Benu Adi koji bi me zaštitio. Kod njih bi običajno uzimanje pod zaštitu. Ne veze što je mušik, čak je Sad ibn Muaz dolazio kao ensari, a bio u prijateljskim vezama prije toga u džahilijetu sa Umejtom i Halefom, i ovaj ga zaštitio, on činio tavaf oko Kabe, ovaj mu čuva stražu, kaj ne smije ga niko dirati. Kaže, Omer, ja nemam zaštiti, mene neće niko uzeti u zaštitu. Kurešije su osjetile moje neprijateljstvo prema njima i moju žestinu, pa ti predlažem, Allahom poslije, da pošalješ čovjeka koji je kod njih ugledniji od mene. Omer to kaže, pa ko je? Osman ibn Affan. Ja ne znam da će ikoga bolje primiti od njega. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem složio s Omerovim prijedlogom i poslao je Osmana u Meku, Ebu Sufjanu i glavešinama Mekke da ih obavijesti šta žele muslimani. Međutim, on je dakle ušao u Meku i zaštitu mu je pružio Eban ibn Said ibn Al-As. Govorili smo sad gore onaj o njegovom amidži, Hakemu. Dakle, to je iz te njegove porodice, iz porodice Benu Umeje. Stupio on s Kurešijom u razgovor i objasnio zašto su krenuli u Meku. Onda su oni tražili da pregovaraju direktno s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, što je Osman prihvatio. Jel? Znamo da kasnije se desio onaj sa Suhejlom ibn Amrom, onaj potpisan sporazum. Kada je Osman želio da krene nazad, zabranili smo da tavafi oko Kaabe, što je bio, dakle, sam svakog muslimana koji je želio da se vrati u Meku, da tavafi oko Kaabe. On je to prihvatio, smir, nije želio da nikakvu svađu, rekao je, ja to i ne želim da uradim, dok ne vidim poslanika sa sam kako tavafi oko Kaabe. To je moja želja da tavafim s poslanikom sa selem, a ne ja sam. Ostao je 3 dana u Mekki i onda se proširile glasine da je ubijen Osman. Tada je Muhammed sa selem okupio sve ashabe koji su s njim krenuli prema Mekki i oni su mu dali prisegu. Dakle, to je ta prisega ili zakljetva pod drvetom. Protiv onih koji su ubili Osmana. Veli, sad idemo svi. Iako nismo dobro naoružani, ako to bude istina, idemo da osvetimo Osmana. Međutim, i kada su prilazili da daju beju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, požali svoje ruke, poslanik sallallahu alejhi ve sellem na kraju, kad su oni svi završili, šta je uradio? Uzeo svoju desnicu i rekao je, ovo je Osmanova ruka. Ovo je Osmanova ruka i onda stavio svoju desnu ruku u lijevu ruku i kao da je Osman dao na taj način beju. Dakle, i taj prigovor koji ćemo kasnije vidjeti, koji su uputili onaj, munafici i nevjernici da nije dao beju i prisegu, kako će dati kad nije bio tu, jel? Zatim, učestvovao u bici na Hendeku,
a u pohodu na Gatafan je opet postao kao emir u Medini. Nakon toga učestvovao je u osvajanju Hajbera i oslobađanju Mekke. I onda se, braćo i sestre, desio pohod na Tebuk. Koje godine po Hidži? 9. godine po Hidži. Bizantijski, dakle, car Herakle podigao ogromnu vojsku s ciljem da napadne arapski poluotok. Ta Bizantija, imperija u to vrijeme. I Muhammed s.a.v. kad je to čuo, proglasio opću mobilizaciju. Dakle, on kao vladar islamske države proglasio opću mobilizaciju. To je bilo u toku ljeta. Bile su velike vrućine. Trebalo je pripremiti vojsku za pohod. Muhammed s.a.v. je onaj, ono što je opreme imao, kad su se ljudi odazvali, došli su ashabi, iz svih plemena došli, vidio je među njima mnogo onih koji nemaju ništa, a hoće u džihad. Niti imaju konja, niti imaju deve, niti imaju sablje, nemaju nikakvog naoružanja. Onda je poslanik sa selam rekao okupljenim ashabima, ko će opremiti ove ljude da se bori na Allahovom putu, Allah će mu oprostiti grije. Čim je to čuo, Osman se odmah javio i opremio je vojsku za Tebuk. Različitu predaje oko toga šta je i koliko uložio Osman, radi Allahana. Ja hoću ovdje da iznesem predaju koju prenosi imam Zuhri, koji kaže Osman je dao 940 deva taj dan. 940 deva i 60 konja da bi opremio vojsku koja je krenula na Tebuk. Osim toga, on je direktno otišao u svojoj kući i donio novac i direktno je poslanik s.a.v. dao 10.000 zlatnika. Kolika je to vrijednost? 10.000 dirhema, srvene, 10.000 zlatnika. Nakon čega je poslanik s.a.v. rekao šta? Ma darre Usmane ma fa'ale ba'del jaum. Neće Osmanu štetiti bilo što da uradi poslije ovoga. Dakle, zašto je to rekao poslanik s.a.v.? Ne može to neiskren čovjeku raditi. Čovjek koji ne voli Allah i poslanika s.a.v., koji ne voli Islam. Dakle, sav svoj metak ako treba ja ću dati za taj pohod na tebu. Ebu Hureyre na osnovu toga rekao, Osman je dva puta kupio džennet od poslanika s.a.v. Prvi put kada je iskopao bunar Raumu, ili kupio bunar Raumu, i drugi put kada je opremio vojsku na tebu. Što se tiče njegove ekonomske pomoći islamskoj državi, dakle, to želimo također naglasiti. Dakle, kada su Osmani učinili hidžu Medinu, zatekli su teško stanje u pogledu pitke vode. Dakle, nije bilo vode osim bunara koji se zvao Rauma. Pa je Muhammed s.a.v. rekao ashabima, ko će kupiti bunar Raumu u zamjenu za džennet? Znate što je kriza za vodu, jel? Muhađiri, ensari su imali same probleme u Medini, ljudi. Imali su problema s vodom. U mnogim predajama stoji da su čak i Jevreji držali taj bunar, dakle da su oni raspolagali s vodom. Nema vode, došli još muhađiri, kriza za vodu, voda je osnovna životna potrepština. Poslanik s.a.v. kaže, ko će kupiti ovaj bunar, njemu je džennet. Ovaj hadis bilježi imam En-Nesai. Kod Buharije stoji, koji skopa bunar Raumu, njemu je nagrada džennet. Dakle, prije hidže niko nije mogao piti iz tog bunara, ta voda se prodavala. Plaćala se i to skupo. Kada su muhađiri stigli u Medinu, dakle, žali su na taj problem i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem predložio čovjeku koji je bio spomenut Gifar, koji je bio vlasnik, a u drugoj predaji stoji da je neki jevrej bio vlasnik, da muslimanima taj bunar. Onda ovaj čovjek rekao, Allahu poslaniće, ja i moja porodica nemamo drugog metka. Mi nemamo drugog živja osim od ovog bunara, a kriza. Onda je poslanik sam rekao, ko će kupiti ovaj bunar? Njemu je džennet. Onda se javio Osman i kupio taj bunar za 35.000 dirhema i dao ga na korištenje svim muslimanima. Nije ga kupio pa da prodaje vodu. Nego je dao na korištenje svim muslimanima. I on je koristio kao i svi drugi muslimani. A u Fethul Bariju se spominje, dakle, u komentaru Buharije iz Bihaćija hadis, spominje se da je dakle, vlasnik bio jevrej, pa je Osman od njega kupio taj bunar za 20.000 dirhema. Također, nakon što je sagrađen mesdžid u Medini, gdje su muslimani se okupljali radi namaza, drugih poslova, radi učenja islama, radi mobilizacije u džihadu i tako dalje, mesdžid je bio univerzitet islamski, mesdžid je imao višestruku ulogu i treba da ima i dalje. Mesdžid je za izvjesno vrijeme postao tijesan, pa je poslanik sam rekao, želio da proširi mesdžid, rekao je ko želi kupiti zemlju, ovaj plac pored mesdžida, za bolji plac u džennetu. Za bolji plac pa se javio, opet Osman radijallahu anhu kupio ga za 25.000 dirhema. Ovaj hadis bilježi imam Tirmizi i En-Nesai. Kasnije, u vrijeme Abu Bekra, Osman je bio član šure,
kod Ebu Bekra, u vrijeme njegovog hilafeta. Bio je pored Omera njegov glavni savjetnik i glavni povjerenik. On je jedan, braćo i sestre, jedan od rijetkih ashaba, kada je nastalo teško stanje fitne i smutnije nakon preseljenja poslanika sa na Ahiret. Znamo kako je to bila teška situacija. Jedan od rijetkih, većina se ljudi na arapskom politiku vratila u džehlijet, vratila u idolatriju. Napustili islam. Jedan od rijetkih ashaba koji je podržao Ebu Bekra u njegovoj namjeri da ratuje protiv Murtada, bio je Osman. Omer je čak govorio, ajmo nekako na lijep način, da to smutnja je velika, nećemo moći izdržati, malo nas je ostalo i tako dalje. Osman se složio sa Ebu Bekrom. Kada je Ebu Bekr želio poslati namjesnika u Bahrein, tražio je mišljenje ashaba, pa mu je Osman rekao da pošalje onoga koga je slao i poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to je Al-Ala al-Hadramin. Kada je Ebu Bekr također za nasljednika predložio Omera, smala pogledajte, poslušajte braće i sestre ovu, tu pronicljivost ashaba, tu iskrenost, tu želju da se očuva jedinstvo ummeta. Ebu Bekr na samrti, on je predložio Omera za svog nasljednika i to je jasna stvar. Međutim, bilo je ashaba koji su prigovarali, prošle godine smo o tom govorili. Pa te žestok je, te ovakav, navodili sad, žestok je kao običan musliman, e kakav će tek biti kad bude halif. Ebu Bekru je to bilo teško što tako govori. On kaže, ja sam predložio najboljeg čovjeka, a vi mi tako prigovarate. Osmane, šta ti veliš? Šta je rekao Osman za Omera? Kaže, putio je dovu i rekao, gospodaru moj, po mom mišljenju, moj Allah, po mom mišljenju, Omerova nutrina je bolja od njegove vanjštine. Dakle, Omer je u tajnosti bolji nego u javnosti. Kod nas je obrnuto, jel da, mi se u javnosti prikazujemo ljudima da smo dobri, da smo kvalitetni, da smo iskreni, međutim u tajnosti nije tako. Pogledajte što Osman kaže za Omera. Iskreno govori, ne boji se Omera, nego ja smatram, koliko ga ja poznajem, da je on u tajnosti bolji i bogobojazniji nego što je u javnosti. U vrijeme Omera, Omer je uzeo svog glavnog savjetnika, njega je Abdurrahmana ibn Aufa. Zvali su ga Redif, jel, zamjenik glavnog vođi. I kada njih dvojica ne bi našli pravo rješenje, onda još uključivao Omer koga? Abbas radijallahu ta'ala. Njegovo mjesto kod Omera, dakle, je bilo kao mjesto velikog vezira kod sultana, kao mjesto Omera kod Ebu Bekra. Hilafet Osmanov. 23. hidžreske godine, jel? Desilo se stravično ubistvo Omera radijallahu anhu. O tome smo govorili prošle godine. Terorista i ubica Ebu Lulu el-Međusi, dakle, Perzijanac, smrtno ga je ranio, on je u tim ranama umro. Međutim, Omer nije odmah umro, nego je do zadnjeg trenutka gledao da učvrsti to jedinstvo muslimana, da islamska država od početka do kraja bude stabilna. On je primijenio drugačiju taktiku kod izbora halife, kod izbora svog nasljednika. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ostavio, rekli smo, jasan tekst ko će biti. Ali su ashabi vidjeli na osnovu preferiranja Ebu Bekra da predvodi namaz, sa njim je učinio hidžu i tako dalje. Ashabi su znali da oko toga nije bilo zbora da je Ebu Bekr najbolji ummetu. Ebu Bekr je ostavio direktno, dakle predložio Omera. Osman to nije uradio. Omer to nije uradio. On je odlučio da šura, a zna se ko su bili članovi šure. Šestorica sahaba koji su bili članovi šure, da šura izabere halifu. Svaki od njih, od ovih šestorice, mogao bez problema da preuzme hilafet. Zatim, pazite, braćo i sestre, ranjen Omer u smrtnim mukama. Vidite kako raspoređuje kao halifa i dalje. I kaže im, šestorica ljudi, Nek se vidjet ćemo ko su oni bili. Nek šura zasjeda i odredite stražu pred tom kućom, pred tom dok se ne izabere halifa. Nemojte da prođe više od tri dana, a da ne izaberete halifu. Nemojte da osvane četvrti dan da nemate halife, da nemate predsjednika države, da nemate vođi. U šuri su bili Osman radijallahu anhu, Alija radijallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf, Sad ibn Vekas, Zubir ibn Awam i Talha ibn Ubejdullah. Svi ovi su bili, koji su bili u šuri, bili su ljudi koji su obradovani džennetom dok su hodali po zemlji. Osim jednog, bio je tu Sejid ibn Zejid, radijallahu anhu. Samo njega Omer nije predložio u šuru. Zašto?
bio njegov Amidžić, njegov rođak, i nije htio, iako je bio vrijedan, ali nije htio da ne bi sutra kazali, evo, on je iz moje porodice, on je preferi, kako su kasnije Osmanu prigovarali. Znači, šura je zasjedala tri dana, a Omer je Mikdadu Nesvedu, Ebu Talhi, El Ensariju naredio, dakle, da uzmu sebi, oko 50 ljudi je stražarilo pred tom kućom, 50 ljudi gdje je sjedala šura. Na sastanku šure, Abdurrahman ibn Auf predložio je, pogledajte, iako je on u šuri, možda će i on biti predložen, Abdurrahman ibn Auf, u stvari predložen je već, da jedan od njih šestorice bude halifa, da od šest ljudi to svedu na trojicu. Nas, šestorica njih, sjeli ashaba, odabrani, i Abdurrahman ibn Auf, ja mogu li ja kazati nešto? Možeš. Ja predlažem da se naša šestorica dogovorimo, da to smanjimo na trojicu. Smanjimo trojicu, pa da se tu puno ne odgovlači, umet čeka novog halifu. Onda je Zubeir se javio i kaže, slažem se s tvojim prijedlogom, ja odmah odustajem u korist Alije. Kaže Talha, ja odustajem u korist Osmana. Sad mi Vekaska, ja odustajem u korist tebe, Abdurrahman. Dakle, nema tu borbe za vlast, nego gleda se ko će najbolje obaviti posao. Treći dan je Abdurrahman ibn Auf pitao Aliju, ako ti ja ne bi dao beju, koga bi ti predložio? Ja bi predložio Osman. Ima tu i Abdurrahman. Abdurrahman namjerno tako pita, ako ti ja ne bi dao beju, koga bi ti izabrao od nas dvojici? Ja bi Osman. Osman, ako ti ja ne bi dao beju, koga bi ti izabrao? Ja bi Aliju. Izabrao Aliju, svelo se na dvojicu ljudi, jel? Šta je dalje Abdurrahman ibn Auf? Kad je se to svelo na dvojicu ljudi, on je otišao, nije ostao ni jedan ashab da ga nije obišao. Čak je djecu kad je sretao na putu, pitao, ko je po vama bolji? Žene svakako, muslimanke, ashabike, ashabe. Niko nije od ashaba, dakle, govorimo o ashabima, ostao da ga Abdurrahman ibn Auf nije pitao, šta mislite, ko je bolji da bude halifa? Osman ili Alija? I kaže Abdurrahman ibn Auf kasnije, nisam u Medini vidio i našao ikoga da daje prednost Aliji nad Osmanom, osim Mikdada ibn Amra i Amara ibn Jasir. Osim dvojice, Mikdada ibn Amra i Amara ibn Jasir. Oni su davali prednost Aliji nad Osmanom. Zašto sam sad zašutio? Sjećate se šijijske spletke, što oni kažu? Koga oni ne tekfiri od ashaba? Mikdada ibn Amra i Amara ibn Jasira. Nema sumnje da je to bio glavni razlog što njih nisu protekfirili. I dakle, nakon toga Abdurrahman došao kod svog sestrića Misvera ibn Mahrema na veći, a izutra će po sabaha biti izbor, bit će obaviješteni ashabi da dođu u mesčit, traže od njega da zovu Osmana i Aliju, Pa su došli u njegovu kuću, Abdurrahman je obavijestio Osmana i Aliju, rekao im je, ja sam Allah mi pitao u Medini sve. I svi su na strani Osmana, ali ti nemaš podrške od ashaba, kao ja, nema nikakvih problema. Osmana biramo za halifu. Odmah naredio da se okupe ljudi, da se okupe ashabi, mesdžid je bio prepun. Osman je teško došao do mimbere, Abdurrahman je svakako pod abdestom uzeo turban koji mu je poklonio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je svečan čin. Popeo se na mimber, održao onaj svoj govor i rekao je, o ljudi, da skratim, nećemo kompletan govor, ja sam vam dolazio tajno javno i pitao vas o dvojici muslimana i vi ste svi rekli da su oni najpreći, dakle, ili Osman ili Alija, da jedan od njih budi. Alija, onda kaže, obraća se Aliji i kaže, Alija, na osnovu mišljenja većine ljudi, ja svjedočim da većina daje prednost Osmanu nad tobom. Nije samo rekao Aliji i Osman kad su bili dvojica njih, nego pred svima. Može se neko dosava javiti pa kazati nije tačno. Svi su šutili. Ali ja svjedočim da je većina ovih ljudi ovdje kazala da daje prednost Osmanu na tobu. Onda je pozvao Osmana, on je prišao i Abdurrahman ibn Auf je sišao s mimbera, dao mu prisegu prvi. Odmah posle Abdurrahmana prisegu mu je dao Alija. Pa onda svi drugi ashabi. Dakle, desile se to, braćo i sestre, zadnje noći u Zulhidžetu 23. hidžetske godine, odnosno 6. novembra 644. godine po Isa alejhi selam,
ili nekim predajama 3. Muharrema 24. hidžreske godine. I to je period hilafeta Osmana, dakle, koji je trajao, dakle, tada počinje 23. odnosno 24. početkom 24. hidžreske godine do 35. hidžreske godine. Bio je ispunjen mnogobrojnim događajima koji su iz temelja potresli islamski ummet. Ćemo nastaviti sad ili... Još ćemo malo, dobro. Ja bih odmah da krenemo na važnu stvar. Tada islamska država ogromna. Međutim, još traju osvajanja. Još traju osvajanja. Vodi se džihad. I u Perziji, i u Bizantiji. Dakle, na svim frontovima. U vrijeme Osmana, braćo i sestre, postojale su velike vojne baze. U velikim centrima. U Kufi, u Basri, u Damasku. Posebno nakon što je cijeli Šam predat u ruke Muavije, dakle, kao namjesnika. Zatim Egipat. Onda u Egiptu grad Fustat, koji je sagradio Amr ibn As, tako da. Odatle se išlo u pohode, išlo se u džihad. Nakon ubistva Omera, izbora Osman za halifu, Osman je opremio vojsku da nastavi osvajanje Perzije. Odmah se nastavlja osvajanje Perzije. I usmjerio osvajanje prema gradu Reju, istočno od Kazvinskog mora. Na čelu vojske bio je Ebu Musa al-Ešari i on je uspješno osvojio, a onda je vršio prepade na određena utvrđenja. Dakle, osvojio ovaj grad Rej. Od važnih događaja u njegovo vrijeme, dakle u to vrijeme džihada, jeste i to što je on 24. godine po hidži odredio Sa'd ibn Vekasa za namjesnika Kufe, koja je bila uvijek izvor smutnji. Dakle, Irak, Kufa je bila izvor smutnje uvijek. Godinu dana nakon toga, stanovnici Kufe, vidjet ćemo što je ovo važno za ovu fitnu o kojoj ćemo govoriti, digli su se protiv, oni su svake godine mijenjali namjesnik. Ne valja, ovaj odmah ga mijenja. Sa'd ibn Vekas, član Šure, daj će poslaniku, obećan mu džennet, ne valja. Oni ga tražili. Međutim, rekli su, ne valja. Hoćemo drugog namjesnika. Pa ga je Osman smijenio i na njegovo mjesto postavio Velida ibn Ukbu, ibn Abi Muajta. Ovo, dakle, namjerno spominjemo da bi imali na umu zbog smutnje o kojoj ćemo kasnije govoriti. Nakon toga muslimanska vojska nastavila osvajanja Azerbejdžana, Armenije, pod komandom Velida ibn Ukbeta ibn Abi Muajta. Zapamtite šta je osvojio Velid ibn Ukbe ibn Majt. Zapamtite dobro to. 26. hidžreske godine Osman je proširio Mesjidul Haram. To je isto jedna od njegovih dobrih dijela. A u toj godini je osvojen i Sabur u Perziji. Vrlo bogato i gusto naseljeno mjesto. Harađ, samo harađ. Ne ratni plin, nego harađ svake godine iz tog grada iznosio je 3.300.000 dirhema godišnje. Samo iz jednog mjesta. 27. godine po hidži osvojen je Erdžan u Perziji, a u toj godini Osman je smijenio Amra ibn Asa s mjesta namjesnika u Egiptu. A za namjesnika postavio je Abdullah ibn Abi Sarha, o kojem će također biti riječ u vrijeme fitne. I on je vratio džiziju, pošto je Amr ibn As bio vrlo popustljiv prema ljudima. Osman je vidio da prema kršćanima, prema ostalima koji su plaćali džiziju, pa su se ljudi opustili, nisu čak neki ni plaćali džiziju. Abdullah ibn Sarha je nastavio osvajanje prema današnjem Tunisu, a za komandanta je odredio Ukbeta ibn Nafija. 28. hidžreske godine muslimani su osvojili Kipar. Tako blizu, jel? I to je bio ogroman napredak iz islamske države, jer dotada muslimani nisu ratovali na moru. Nisu imali svoje mornarice, nisu imali svoju flotu. Omer se nikad nije slagao, nije nikad volio. Kako je bio Omer žesto, koji je to bio muđahid, ali nije volio, bojao se rata na moru. Rat na moru odnosi mnogo, štitio je svoju vojsku. Međutim, kada je Omer preselio, kada je ubio Omer, Osman došao za halifu, Muavija je stalno insistirao kod Osmana, daj da to uradimo. I Osman mu je dozvolio. Dakle, prva muslimanska flota bila je ona koja je osvajala Kipar, na čijem čelu je bio Muavija ibn Abi Sufjan i Abdullah ibn Abi Sarh iz Egipta. I oni su uspjeli u tome, alhamdulillah. 29. hidžreske godine ponovo se pobunio iz Tahra, grad u Perziji, prekinuo ugovor sa islamskom državom i Osman je poslao vojsku koja je ponovo osvojila taj grad. U toj godini, po drugi put, je proširivan poslanikom Mesjid sallallahu alejhi ve sellem. 30. hidžreske godine, braćo i sestre, osvojeni su Horosan, Nejsabur ili Nišapur, kako neki vole da kažu. 31. hidžreske godine desila se poznata velika bitka na moru Zatu Suvari. Stanovnici Kufe su digli opet protiv Velida ibn Ukbeta, posle toliko osvajanja, posle toliko džihada, i Osman ga je smijenio i postavio za namjesnika Sejda ibn al-As. Namjesnik i vojskovođa Sejd ibn As je ratovao u Teberistanu, Đurđanu, Horosanu i tako dalje. Dakle, u vrijeme Osmana, Osmanovog hilafeta, ovo također valja zapamtiti, je 31. godine je ubijen zadnji Kisra Perzijski, Jezde Džird.
Dakle, on je tada ubijen. Abdullah ibn Amr je osvojio Istahr, Kerman, ratovao je u Horosanu, Isfahanu, Ebrešehru i tako dalje. U Šamu su također vođene velike bitke protiv Bizantinaca. Došla je 34. godina po Hidži. Umrlo je dosta ashaba. Kao da je Allah, braće i sestre, htio da sačuva fitne ashabe. 35. godine se desila ta fitna s osmanom, kako ćemo vidjeti. U toj godini umrli su Abbas, Abdurrahman ibn Auf, Abdullah ibn Mas'ud, Abu Darda, Abu Zer, Zaid ibn Abdullah, ibn Abdurrabbah al-Ansari. To je onaj ashab koji je sanjao ezan. Kad su muslimani još nisu ezanom oglašavali. Pa je namaz, pa je obvijestio poslanik sam o tome. 34. godine Kufa se opet digla protiv Sejda ibn Asad, protiv novog namjesnika. Pa je za namjesnika postavljen Ebu Musa ili Eš'ari i to na njihov zahtjev i prijedlog. U toj godini počeo se dešavati prvi vjesnici fitne koja će se desiti 35. godine, koja će uzeti život Osmana radijallahu ta'ala. Kad govorimo o životu, odnosno o hilafetu Osmana radijallahu ta'ala, Hasan Basri je rekao sljedeći, opisujući to blagostanje, braćo i sestre, opisujući blagostanje Osmana, pisao je ovako Hasan Basri: svakodnevno su ljudi slušali poruke glasnika koji su telala, koji su govorili, pozivali od strane halife Osmana: o ljudi, dođite, uzmite svoja prava, uzmite ratni plijen, uzmite im metak, evo livada da se posije, evo svakodnevno. Dakle, ljudi su dobijali metka, nije bilo siromaštva. Nije bilo muslimana, kaže, da strahuje od drugog muslimana zbog toga da mu zavidi na imetku, da ovaj ima, ovaj nema. Svi su bili istinska braća i tako se osjećali. Zamislite, to blagostanje, zbog čega ovo spominjemo? U takvom blagostanju desila se takva smutnja. Takva smutnja s takvim ljudima, sa ashabima, s takvim vođom kakav je bio Osman radijallahu ta'ala. Kasnije kad budemo govorili o smutnji, vidjet ćemo, ovo namjerno upozoravam zbog toga što mi živimo u takvom vremenu. Ne, moramo razumjeti šta je fitna, moramo razumjeti kakav je to plamen i šta on može uraditi, šta on može uraditi od ljudi, šta može uraditi od islamskog umeta i šta je uradio. Spomenut ćemo još ovo pa ćemo završiti ovim prvim časom. Osman je uradio u svoje vrijeme. Dakle, samo sam namjerno malo uzeo ovih osvajanja, bilo je mnogo, ali uglavnom Osman je upotpunio osvajanje Perzije. To je ono što Perzijancima najviše smeta i dan danas im to smeta. Zato mrze Abu Bekra, zato mrze Omera, zato mrze Osmana i to je naglasak, na to stavljam. Osman je uradio revolucionarnu stvar u svoje vrijeme. Jedno od najvažnijih njegovih životnih dijela, važnije od ovih osvajanja, važnije od bunareva, važnije od Tebuka, opremanja vojske muslimana, sakupljanje Kur'ana u mushaf. To je uradio Osman. Dakle, on je sakupio Kur'an u jedan mushaf i naredio je da se dakle prepiše i pošalje u velike centre, jer su ljudi poput Huzejfe ibn Jemana, kad su dolaze s terena, dođu iz džihada, dođu iz Iraka, dođu iz Šama, on je obavijestio Osmana i kaže: ljudi, različito učije Kur'an, različito kirajeti kod muslimana. Oni u Šamu učili su po kirajetu Miktara ibn Amra i Ebu Derdi. Oni u Iraku učili su po kirajetu ibn Mas'uda i Ubej ibn Ka'ba. A različiti dijalekti. Kako ćemo vidjeti? Kur'an objavljen različitim dijalektima. Tako da su ljudi koji nisu poznavali da je Kur'an objavljen na 7 harfova, 7 ahruf, jel? Počeli pripisivati greške jedni drugima u učenju. I ne samo to je išlo dotle, su tekfirili jedni drugi. Tekfirili jedni drugi, kada učite, ovaj kaže Melik je u Medinu, ovaj kaže Malik je u Medinu. Pogrešno. Greška. Ili tako dalje. Huzejf je dakle na to upozorio Osmana i on je pozvao Zaid ibn Sabita, koji je sakupio Kur'an još u vrijeme Ebu Bekra i naredio mu da to donese. Dakle, on je otišao kod Hafsi, pošto je Omer čuvao taj primjer Kur'ana, dao ga svoj čovjek Hafsi i uzeo taj mushaf. Osman je naredio četvorici ljudi, Sejd ibn Asu, Zaid ibn Sabit al Ansariju, Abdullah ibn Zubeiru i Abdurrahman ibn Harisu ibn Hišamu da prepišu Kur'an po kirajetu koji je pisao Zaid ibn Sabit u vrijeme Abu Bekra. Sejd ibn As je dakle diktirao ono što je bilo pisano na onim papirusima, na koži i tako dalje, što je bilo sačuvano. Zaid ibn Sabit je pisao, Abdullah ibn Zubeir i Abdurrahman ibn Haris su nadgledali i provjeravali diktiranje i pisanje. Vrlo je važno to bilo i to se ponavljalo, nije smjela biti greška jedna.
Dakle, oni su načinili 7 primjeraka, istih primjeraka. Jedan je ostao u Medini, jedan je poslat u Meku, u Egipat, jedan u Šam, jedan u Kufu, jedan u Basru, jedan u Jemen. Jedan u Jemen. To su bile pokrenute. Pogledajte šta su radili ashabi. Sa 7 primjeraka osvojili sav dunjaluk. A do Osmana su imali samo jedan primjerak, mushaf. Danas u našoj kući ima barem po 5 primjeraka, svaka kuća. Jel? Nije do knjiga, nije do CD-ova, nije do imamo u autu, svakom autu za auto CD učimo Kur'an svakodnevno. Ali oni su bili živi Kur'ani koji su hodali zemljom. Zato su to uradili. Kad nisu imali, ali evo, 7 Kur'ana je poslato u te pokrajine. Tako su svi muslimani ujedinili oko tog mushafa koji se još zove i mushaf Usmani. Hoćemo stati ovdje. Evo preklinit ćemo ovdje, došli smo do svojstava i osobina ahlaka Osmana radijalana, pa ćemo nastaviti ako Bog da poslije.